Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je pronađeno rešenje za izmenu zakona o eksproprijaciji koje će sutra biti predstavljeno javnosti ako tokom dana budu dobijene potvrde od više nadležnih institucija da je sve u skladu sa Ustavom. Naveo je da se traži način da se kompletan zakon o eksproprijaciji stavi van snage i da to bude u skladu sa Ustavom Srbije. Na pitanje da li se razgovara o izmeni ni dela tog zakona koji se odnosi na isplatu i da li će tržišna vrednost biti isplaćena samo onima čija je imovina uknjižena, Vučić je kazao da se ne traže takva rešenja jer je, kako kaže, o tome nemoguće postići dogovor. Bolja epidemijska situacija uticala je na to da se u redovan rad vrate i dva kliničko-bolnička centra u Beogradu. Zvezdara otvara službu urgentne medicine i dežurstva, a Mišović vraća hirurgiju i hitnu službu. Njihov blok B ostaje u COVID sistemu. Član kriznog štaba epidemiolog Branislav Tiodorović kaže da Kinezi uveliko pripremaju i ispituju vakcinu koja će biti otporna na sve mutacije koronavirusa. Tiodorović takođe ističe da kada je reč o omikron soju, izveštaji pokazuju da su vakcinisani višestruko zaštićeniji i kada preti novi soj. A za 24 sata u Staropazovačkoj opštini registrovano je 23 novozaraženih, a broj trenutno aktivnih je 204, govore podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Zbog uvođenja veštačke inteligencije u programe osnovnih i srednjih škola, Srbija je u istraživanju UNESCO visoko pozicionirana, izjavio je danas ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić. On je rekao da je Srbija na vreme prepoznala značaj veštačke inteligencije i podsjetio je da je prva zemlja u jugoistočnoj Evropi koja je usvojila strategiju razvoja veštačke inteligencije. Naveo je da se učenici u 7. razredu osnovne škole upoznaju sa veštačkom inteligencijom kroz predmet tehnika i tehnologija, a osmaci kroz informatiku i računarstvo. Dodao je da u srednjim školama ima nekoliko predmeta i programa koji uključuju temu veštačke inteligencije. Isplata državne pomoći u iznosu od 20 evra počela jutro za penzionere, one koji primaju socijalnu pomoć i licima koji su u zavodima za izvršenje sankcija. Zatim će u sredu i četvrtak 20 evra u dinarskoj protivrednosti dobiti i ostali punoletni građani, izjavio je danas ministar finansija Siniša Mali. Mali je dodao da sve ove mere pokazuju da je podrška države kontinuirana, te da se pokazalo da država brine o svojim građanima, njihovom životnom standardu i kvalitetu života. Vaspitači predškolske ustanove Poletarac već tradicionalno svake godine za novogodišnje praznike za mališane pripremaju pozorišnu predstavu. Ove godine i vaspitači i deca uz Deda Mraza pokušaće da pomognu devojčici Teodori Radojković koja boluje od difuznog glioma moždanog stabla, a koja je do pre par meseci bila njihov predškolac. Pozorišna predstava koju priprema 8 vaspitača je zatvorenog karaktera, dakle samo za decu iz vrtića i sav novac od simbolične cene ulaznica biće preusmeren na račun male Staropazovčanke. Gužva kod Deda Mraza najpre stiže u Vojku i u Golubince 8. decembra, a zatim u Staru i u Novu Pazovu kao tradicionalni novogodišnji poklon vaspitača svoj deci koja pohađaju vrtić, ali i sedmogodišnje Teodori koja sigurno veruje u Deda Mraza. Poželimo joj dobro zdravlje i pošaljimo poruku sadržine 1139 na 3030. U galeriji Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova sinoć je otvorena treća bijenalna izložba radova staropazovačkih akademskih umetnika. Izložba se organizuje od 2017. godine kako bi umetnici akademskog obrazovanja iz same Stare Pazove prikazali svoj rad i napravili presek u stvaralaštvu, a ovog puta sa 17 radova predstavlja se 9 umetnika, a u galeriji će biti izloženi do 10. januara sledeće godine. Izložbu je otvorio jedan od inicijatora ovog projekta, Marijan Karlovla, akademski slikar i stručni saradnik za likovnu kulturu u Staropazovačkom centru za kulturu.
U Staroj Pazovi će u srijedu 8. decembra u Slovačkoj evangeličkoj crkvi nastupiti internacionalni kvartet kontrabasa 4,5 kontrabasa. U pitanju su muzičari iz Ljubljane, Zagreba, Bratislave, Beograda i Vojke, koji učestvuju na festivalu Basomanija u Beogradu, ali će svoje gostovanje na jubilarnom muzičkom festivalu započeti nastupom u Staroj Pazovi. Jubilarni muzički festival posvećen muziciranju na kontrabasu 30. Basomanija će se održati u Beogradu od 9. do 12. decembra, a manifestacija je zamišljena kao mesto susreta profesionalaca i ljubitelja kontrabasa svih generacija, studenata, profesora, izvođača. Koncert počinje u 19 časova i jedan je iz ciklusa koncerata kamerne muzike koje u saradnji sa Ljubinkom Lazićem organizuje Centar za kulturu Stara Pazova pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. U Staroj Pazovi, u prostorijama Slovačkog kulturnog umjetničkog društva Heroj Janko Čmelik, sutra će biti održan seminar posvećen pozorišnom stvaralaštvu namenjen rediteljima, glumcima i rukovodiocima pozorišnih ansambala. U okviru edukacije planirane su radionice na kojima će predavači sa učesnicima govoriti o problemima u ovoj vrsti umjetnosti, ukazat će na rešenje istih, razmeniti iskustva. Seminar organizuje Nacionalni savet Slovačke nacionalne manjine u Srbiji u saradnji sa Zavodom za kulturu vojvođanskih Slovaka. Sneg i susnežica padaju i na teritoriji Staropazovačke opštine. Zimska služba javno-komunalno preduzeće Čistoća sa svojih 6 ekipa je u pripravnosti, ali još nije izlazila na teren jer su svi putevi prohodni, pošto se pahulje odmah tope. Ukoliko budu padavine većeg intenziteta i temperature se spuste ispod 5 stepeni, zimska služba će večeras posipati so na svim putevima u opštini Stara Pazova koji su u njenoj nadležnosti. Saobraćaj se zbog provejavanja snega i mokrih kolovoza odvija u otežanim okolnostima, zato se svim učesnicima u saobraćaju savjetuje maksimalan oprez. U zimskom periodu, kada su temperature često ispod nule, može doći do smrzavanja i ozbiljnih oštećenja mernih uređaja, vodomera i unutrašnjih vodovodnih instalacija ukoliko se isti ne zaštite pravovremeno i na odgovarajući način. Javno-komunalno preduzeće vodovoda i kanalizacija preporučuje korisnicima da provere da li su poklopci na vodovodnim šahtovima dobro zatvoreni i da ih ne otvaraju na niskim temperaturama kako ne bi došlo do smrzavanja vodomera i vode u cevima. Treba povesti računa i o vodovodnoj instalaciji i preventivno izvršiti toplotnu izolaciju cevi u prostorijama domaćinstava koje se slabije ili uopšte ne greju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije do 12. decembra sprovodit će međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerene na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. U svakoj petoj saobraćajnoj nezgodi sa poginulim licima u Srbiji učestvovao je vozač pod dejstvom alkohola, dok je broj pomenutih prekršaja u konstantnom porastu. U sredu 8. decembra u Staroj Pazovi po najavama iz EPS-a od 9 do 12 časova bez struje ostaju potrošači u Kamenjarevoj ulici od broja 75 do kraja ulice. Košarkaši Dunava u 13. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije na svom parketu u Hali Park u sredu od 19 sati ugostit će ekipu OKK Beograda. Dunav trenutno zauzima 13. poziciju na tabeli sa skorom od 5 pobjeda i 7 poraza, dok je OKK Beograd trenutno na 8. poziciji na tabeli sa 7 pobjeda i 5 poraza. Vreme sutra hladno, ujutro oblačno sa slabim mrazem, u toku dana pretežno sunčano, noću ponovo na oblačenje. Najniža jutarnja temperatura biće od -3 do 0, a najviša dnevna od 3 do 7 stepeni. U četvrtak se očekuje oblačno sa kišom. Hvala vam što ste pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!